A članovi Bjelovarske udruge hrvatskih ratnih veterana Domovinskog rata prvi su put priredili izložbu uz Uskrs. Prodajna je, a prikupljeni novac koristit će se za pomoć članovima lošijeg imovinskog stanja. Slike, ukrašene boce, keramičke unikatne figure te brojne druge predmete predstavilo je 10-ak članova udruge hrvatskih ratnih veterana i njihovih obitelji. To im je hobi, to im je i, ajmo reći, nekako olakšanje duše, a najlakše im je onda i najljepše onda kad postignemo nešto i onda tim svim skupljenim sredstvima pomognemo nekome kome najviše treba. Mi smo znači udruga koja se skuplja da bi pomagala. Bjelovarski branitelji okupljeni su u nekoliko udruga, a grad podupire njihov rad. Ovo je jedan od divnih stvari koja se radi, dakle da se oni u svoje slobodno vrijeme bave onim u čemu su najbolje, dakle određenim ručnim radom, izradom određenih korisnih predmeta i na taj način, dakle, svima nama na ovoj izložbi pokazuju da su korisni društvu i istovremeno, dakle, prikupljaju novce za one svoje kolege koji se nalaze u teškom stanju. Izložba je humanitarno prodajna, a na Bjelovarskoj gradskoj tržnici trajaće do subote. A blagdansko raspoloženje jutros je zavladalo i Varaždinskom tržnicom. Kupovale su se namirnice za Uskrs, a nešto su građani i dobili. Točnije čak 4000 svježih jaja. Sunčano jutro građani su iskoristili za posljednje pripreme za Uskrs. Nabavljaju se